Nakon 42 godine rada, nekadašnji gigant kombinat aluminijuma sa dugovanjima duplo većim od trenutne vrijednosti otišao je u stečaj. KAP trenutno duguje, kako je saopšteno tokom ročišta u Privrednom sudu, preko 380, a vrijedi 183 miliona eura. Za stečajnog upravnika imenovan je Veselin Perišić, koji će biti u obavezi da za 3 mjeseca donese plan reorganizacije, kojim bi između ostalog trebalo da se utvrdi broj radnika koji će biti potreban, ali i kako će se fabrika u buduće snabdijevati strujom. Do tada će stečajna uprava, kako kaže Perišić, pokušati da održi proizvodnju u fabrici. Mi ćemo pokušati da prvo spriječimo neplansko zaustavljanje procesa proizvodnje. Nerealno je očekivati da u ovoj situaciji od javnosti i od radnika ili bilo koga da stečajni upravnik može sprovoditi stečajni postupak i rukovoditi procesom proizvodnje. U tom pravcu mi smo vodili razgovore da se nađe firma koja bi preuzela upravljanje proizvodnjom. Perišić je potvrdio da su u pregovorima sa državnom naftnom kompanijom Montenegro Bonus, koja bi mogla preuzeti rukovođenje proizvodnje u KAP-u za vrijeme stečaja. No koliko će od trenutno zaposlenih 1200 radnika biti potrebno za održavanje proizvodnje, ali stečajni postupak, znaće se za koji dan, kazao je Perišić. Tako da ćemo pokušati da taj broj ljudi bude što veći. Možda ćemo li o pola ljudi ili manje? U svakom slučaju više od pola. Uvođenje stečaja neočekivano je za radnike, kažu u oba sindikata. Međutim, to što uvođenjem stečaja prestaje da važi kolektivni ugovor, radnike, kako poručuju sindikalci, neće obeshrabriti da nastave da se bore za svoja prava. Svih 1200 će biti na radnim mjestima dok im se ne obezbijedi socijalni program ili privremeno penzionisanje. Sigurno prije mjesec dana niko ne bi iz kombinata pošao ispod 50.000 eura. Sad se stvar promijenila, sad više ne tražimo onaj kolektivni ugovor, tražimo socijalni program, tako da smo i mi neke svoje stavove, da rečem, umanjili, ali ne do kraja. Svih 1200 zaposlenih će tražiti svoja prava i sigurna sam da će dobiti svoja prava, odnosno rekla sam, znači, ukoliko bude povoljni socijalni program, pravo na penzionisanje, a svi ostali ćemo raditi. Prema podacima sindikata, 420 radnika bi moglo poći u penziju ukoliko se izmijeni zakon i po ugledu na željezarce i rudare i kapovcima bude omogućeno sticanje penzije sa 30 godina staža. Ako nam ne budu izašli u susret, onda definitivno štrajk, ulica, protesti, sigurno nećemo dozvoliti da se kombinat aluminijuma ugasi, da niko ne snosi posljedice zbog toga. Ministarstvo financija 14. juna tražilo je uvođenje stečaja zbog dugovanja KAP-a prema državi od 24 miliona, koliko su poreski obveznici na ime kredita Deutsche Banci u aprilu prošle godine platili umjesto kombinata. U međuvremenu su aktivirane i garancije za KAP date OTP i VTB banci u ukupnom iznosu od 102 miliona eura, zbog čega je vlada tražila rebalans budžeta.